Kolegijum vlade distrikta danas razmotrio slučaj bacanja baklje na jedan ugostiteljski objekat u Brčkom. Prema podacima parking servisa Javni putevi i Putevi Brčko, broj vozača koji ne plaćaju parking u porastu. U parking servisu najavljuju tužbe. Načelnici opština Gradačac i Pelagićevo potpisali memorandum o realizaciji dva infrastrukturna projekta u rubnom području ovih opština. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite Objektiv. Kolegijum vlade Brčko distrikta razmatrao je danas informaciju policije Brčko distrikta o dešavanjima 22. juna ove godine, kada su u večernjim časovima na restoran Palma ulici Miroslava Krleže bačene dvije baklje i kamen koji je oštetio ulazna vrata objekta. Kolegijum vlade je nedvosmisleno osudio ovaj kao i sve druge akte nasilja na području distrikta Brčko u proteklom periodu, a naročito one koji bi mogli da ugroze i dobre međunacionalne odnose. Ovom prilikom su pozvane sve institucije distrikta, od škola do policije, tužilaštva i sudova, koje su zadužene za procesuiranje takvih nedjela, da daju svoj maksimalan doprinos kako bi se u buduće spriječili takvi incidenti, a ukoliko do njih ipak dođe, da nadležni daju prioritet njihovom rješavanju. Kolegijum vlade odao je priznanje službenicima policije koji su efikasno postupili u rasvjetljavanju ovog slučaja. Policijski službenici policije Brčko distrikta lišili su slobode dva lica za koja postoje osnovi sumnje da su počinili krivično djelo izazivanja opšte opasnosti, odnosno bacanje navijačkih baklji na restoran Palma u Brčkom. Šef operativno-komunikacionog centra Halid Memkić izjavio je da je nakon preduzetih istražnih mjera i radnji koje su provođene pod nadzorom tužilaštva, policijski službenici prikupili dokaze da su u direktnu vezu sa izvršenjem ovog krivičnog djela dovedena lica sa inicijalima SD staro 28 i SS staro 25 godina, oba sa područja Brčkog. Protiv njih će biti podnesen izvještaj tužilaštvu Brčko distrikta zbog počinjenog krivičnog djela izazivanje opšte opasnosti. Prema podacima parking servisa Brčanskog javnog preduzeća Putevi, u posljednje vrijeme evidentiran je veoma veliki broj vlasnika automobila koji ne plaćaju parking usluge. Tokom aprila i maja broj neplaćenih karata za parking usluge u Brčkom kreće se i do 40%. U upravi preduzeća kažu da se trenutno svim takvim licima upućuju opomene pred tužbu. Već prvih 40-ak dana od kada je parking servis javnog preduzeća Putevi Brčko počeo sa radom po izmijenjenim procedurama nakon presude apelacionog suda, pojavio se problem izraženog neplaćanja parking usluga. Zamjenik direktora javnog preduzeća Putevi koji rukovodi parking servisom Mato Itrić iznosi podatak za period 19. mart – 30. april. I za taj vremenski period smo izdali 2099 dnevnih karti. Broj plaćenih dnevnih karti je 1270 ili kad to u procentima prebacimo, to je negdje oko 61%, znači od toga je plaćeno, dok je broj nenaplaćenih trenutno 704 ili negdje oko 34%, a 125 dnevnih karti je poništeno. Poništeni zahtjevi za naplatom dnevne karte su oni gdje se pojavila neka greška. Na primjer, karta je plaćena, ali nije pravovremeno evidentirana u sistemu. Za ovaj period, kaže Itrić, upućene su 264 opomene pred pokretanje postupka kod nadležnog suda za naplatu dnevne karte i svih troškova koji u takvim situacijama nastaju. Broj neplaćenih karata za parking u maju dalje je rastao. Kad je u pitanju ovaj vremenski period, mi smo za 25 korisnika parking usluga za koje smo imali podatke o vlasnicima vozila već poslali opomene i evo poslali smo, znači, pod odjelu za osobna dokumenta odjela za javni registar zahtjev za dostavom podataka za ostale korisnike parking usluga sukladno odredbama Zakona o izmjenama i dopunama Zakona o komunalnim djelatnostima. Dakle, kad dobijemo podatke, mi ćemo poslati opomene.
Itrić kaže da će odmah nakon opomene protiv lica koja i dalje ne plate dnevnu kartu veoma brzo biti pokrenut postupak pred nadležnim sudom. Posljednjih dana, dodaje on, broj neplaćenih parkiranja dnevno se kreće od 60 pa čak do 100 i više slučajeva. Svi oni korisnici koji su dobili opomene i nisu platili po opomenama, članak drugi izmjena i dopuna zakona o komunalnim djelatnostima, stavak 5, znači nas obvezuje, odnosno propisuje da ćemo mi pokrenuti postupak naplate potraživanja kod nadležnog suda, dakle prinudne naplate za sve one koji ne plate parking usluge, a troškovi prinudne naplate i zakonska zatezna kamata padaju na teret korisnika. Mato Itrić apeluje na vlasnike automobila da reaguju po upućenoj opomeni, jer u slučaju da i tada ne plate dnevnu kartu, postupak prinudne naplate koji će biti aktiviran, pored dnevne karte od 14 konvertibilnih maraka, sadržat će i operativne troškove servisa od 5 konvertibilnih maraka, kamatu za neplaćanje u roku kao i sudske troškove. Zamjenik direktora javnog preduzeća Putevi podsjeća vlasnike automobila kojima su upućene opomene da izmirivanjem svoje obaveze u roku od 8 dana plaćaju samo pola dnevne karte, to jeste 7 konvertibilnih maraka. Mi bi bili najsretniji, evo ja apeliram na sve korisnike parking usluga da prvo plate usluge parkiranja. Time će se izbjeći sve ove posljedice i sve ove aktivnosti naše i ove cifre koje sam ja govorio. Znači da ne dođe do izdavanja dnevne karte, a dnevna karta se izdaje onome korisniku parking usluga koji nije platio usluge parkiranja. Itrić kaže da nije tačno da se zahtjev za naplatu dnevne karte aktivira odmah nakon što se utvrdi da parking nije plaćen. Od momenta parkiranja pa do dostavljanja podataka u sistem za naplatu dnevne karte protekne najmanje 15 minuta, tvrdi on. Što se tiče neplaćenih doplatnih karata i troškova blokiranja vozila nastalih prije presude Apelacionog suda Brčko distrikta, zbog koje je i došlo do promjene akata i procedura, u upravi javnog preduzeća Putevi kažu da od te prinadležnosti neće odustati. Načelnici opština Pelagićevo i Gradačac potpisali su danas memorandum o realizaciji novog zajedničkog projekta u oblasti putne infrastrukture. Prvi ljudi ove dvije opštine, Simo Stakić i Edis Dervišagić, složili su se tokom današnjeg sastanka u kabinetu načelnika Pelagićeva da osim saradnje na povezivanju infrastrukture ima još dosta prostora i za druge oblike zajedničkog djelovanja u obostranom interesu. Kao što su prethodno zajedničkim snagama riješili asfaltiranje putnog pravca koji povezuje naselja Tramošnica i Liporašće, na granici između opština Gradačac i Pelagićevo, dvojica načelnika su namjeri da nastave ovaj vid saradnje. Danas su potpisali memorandum o saradnji, odnosno o asfaltiranju putnih pravaca, čime su izrazili spremnost da dijelom iz sredstava opštinskih budžeta povežu opštine na teritoriji povratničkih naselja Porebrice, Grabov Gaj, Avramo i zaselak Imširi, ali i privrednih zona. Treba reći da se ovaj putni pravac proteže u blizini tromeđe između opština Gradačac, Pelagićevo i Brčko distrikta, što daje poseban privredni značaj s obzirom da je tu poznata gradačačka pijaca te pijaca Arizona. Na jednom putnom pravcu presijeca ta, ajde da kažemo, administrativna dejtonska linija na 500 metara u tri dijela. Ja smatram da imamo dobro razumijevanje, bez obzira na koliko su u procentu interesi su nama mnogostruki i ja moram da izrazim zadovoljstvo za, imali smo prilike znači da rešavamo slične ovakve infrastrukturne projekte. Pored toga, na drugom dijelu planirano je da se asfaltira put koji povezuje naselja Samarevac u opštini Pelagićevo i Liporašće u Gradačačkoj opštini, čija dužina je 2,6 km. Vrijednost ova dva projekta je oko 750.000 konvertibilnih maraka, od kojih su ove dvije opštine spremne da učestvuju do 20% iznosa, rečeno je danas na sastanku. Duboko sam ubijeđen da će opština Gradačac snagom, ajde da kažemo, institucije, političkog autoriteta prema određenim institucijama i ministarstvima od kojih zavisi sudbina ovog projekta, napraviti maksimalan upliv i da će doći
do realizacije ovih projekata. Nastojaćemo dakle da zajedničkim snagama doprinesemo tome da i viši nivoi vlasti prepoznaju vrijednost ovih projekata i da već ove godine uvrste ove projekte u svoje budžete kako bi mogli isti biti realizirani. Iako danas nije bilo riječi o drugim vidovima saradnje, ona se od ranije odvija, reklo bi se, na obostrano zadovoljstvo. Budući da je predratna opština Gradačac obuhvata i celokupnu današnju opštinu Pelagićevo, još uvijek je određena dokumentacija zajednička, tako da su sada ove dvije administrativne jedinice naslonjene jedna na drugu. Svakako tu su i određeni projekti koji nas vežu u smislu vodotoka, u smislu rješavanja određenih životnih pitanja građana, u smislu poljoprivrednog razvoja na ovom području, protugradne zaštite i tako dalje. Dakle, širok je jedan dijapazon zajedničkog djelovanja i ja mogu samo da izrazim svoje zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom sa općinom Pelagićevo. Saradnja se odvija i na planu zapošljavanja. Načelnik Stakić je napomenuo da je jedna gradačačka privatna firma koja proizvodi za izvoz prihvatila da zaposli 20 do 30 kvalifikovanih radnika iz opštine Pelagićevo, s obzirom da je gradačačka opština među najuspješnijim lokalnim zajednicama u Federaciji Bosne i Hercegovine, dosta je prostora i za prenošenje dobrih praksi na opštinu Pelagićevo. Pratite Objektiv, centralnu informativnu emisiju Hit televizije. Na redu su najvažnije vijesti sa širih BH prostora i iz regiona. Predsjednik štrajkačkog odbora doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona Admir Suljić rekao je danas da je štrajk prekinut, otkazi povučeni, a doktori su na usluzi pacijentima. Suljić je podsjetio da je ova odluka donesena tokom vikenda na hitnom sastanku štrajkačkog odbora, a nakon sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona, na kojoj je postignut dogovor da strukovne sindika doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona crpi reprezentativnost federalnog sindikata dok ne bude okončan proces prema apelacijama na nadležnom sudu. Ovo bi bilo privremeno rješenje do donošenja sudske odluke po apelacijama upućenim Vrhovnom sudu Federacije u vezi sa presudom kantonalnog suda o nepriznavanju reprezentativnosti strukovnom sindikatu doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović i ambasador Sjedinjenih američkih država u BiH Morin Kormak razgovarali su danas o stanju ljudskih prava u Bosni i Hercegovini i regionu u svjetlu skorog objavljivanja izvještaja State Departmenta. U saopštenju predsjedništva Bosne i Hercegovine navodi se da su sagovornici razmijenili mišljenja o aktuelnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Ambasador Kormak informisala je predsjedavajućeg Izetbegovića odluci Sjedinjenih američkih država da se povuče iz Savjeta za ljudska prava UN-a. Predsjedavajući Izetbegović izrazio žaljenje zbog ove odluke, ali nadu da će Sjedinjene američke države nastaviti da participiraju u drugim organima Ujedinjenih nacija u punom kapacitetu. Premijer Srbije Ana Brnabić izjavila je da joj djeluje da su razgovori Beograda i Prištine u Briselu bili jako teški i poručila da će vlada Srbije stati uz predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i dati mu punu podršku u daljim razgovorima. Ona je rekla da joj se čini da je u ovom trenutku jedino Beograd otvoren za ozbiljan razgovor i za kompromis i naglasila da ne bi voljela da se ta otvorenost za kompromis posmatra kao slabost Srbije. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je obavještajna služba u BiH već ranije otvorila operativne naloge prisluškivanja zvaničnika Srbije i Republike Srpske, te da svako ko je upućen u bilo šta zna da to u Bosni i Hercegovini ne može da se radi bez odobrenja zapadnih službi. U julu se formira poseban operativni centar koji predvode Britanci. Svima treba da bude jasno da nije riječ o običnim vojnicima, pješadincima, nego o specijalcima koji se obavještajnim radom bave na osnovu veoma savremene i sofisticirane tehnologije, istako je Dodik. On je podsjetio i na izjavu britanskog ministra odbrane koji je rekao da u Bosnu i Hercegovinu šalju dodatnih 40 vojnika koji će se pridružiti već postojećima radi specijalnih nadzornih i obavještajnih zadataka prije i poslije izbora, kao i najava da će se Velika Britanija baviti ruskim uticajem na ovom prostoru.
Vlada Srpske zvanično je na današnjoj posebnoj sjednici potvrdila odluku o dodatnom povećanju penzija za 2,5%. Najmanja penzija od ovog mjeseca iznosit će 187 maraka, isti iznos uz dosadašnji mjesečni borački dodatak. Primit će i 600 demobilisanih boraca koji su napunili 65 godina, ali nemaju 15 godina osiguranog radnog staža. Odluke vlade pozdravljaju i borci i penzioneri. U Bosni i Hercegovini postoje privremena skladišta radioaktivnog materijala, što je izuzetno opasno, jer bi taj materijal mogao da dospije u ruke terorista koji bi mogli da ga upotrebe i izazovu teške posljedice, navodi se informacije Regulatorne agencije za radijacionu i nuklearnu bezbjednost BiH. U slučaju da se bilo koji radioaktivni ili uređaj koji emituje ionizirajuće zračenje pokvari ili prouzrokuje incident, taj uređaj se skladišti isključivo tamo gdje se nalazio, odnosno u krugu bolnice ili drugih ustanova koji koriste, jer u zemlji ne postoje trajna nego samo privremena radioaktivna skladišta koja su i onako prepuna, navode u ovoj agenciji. U nastavku objektiva ponovo o lokalnim aktuelnostima. U Bijeljini je danas predstavljen program Kreativna Evropa, iz čijeg fonda od 1.360.000.000 evra se finansiraju projekti iz oblasti kulture i u potencijalnim članicama Europske unije. Na prezentaciji je bilo govora o novom konkursu i uslovima koje je neophodno ispuniti kako bi bili odobreni grantovi ovog fonda. Program Kreativna Evropa, koji sadrži dva podprograma, kulturu i medije, je fond namijenjen organizacijama, ustanovama i biznis sektoru u oblasti kulture na nivou Evropske unije, a raspolaže sa 1.360.000.000 evra. BiH pristupila je ovom fondu 2015. nakon potpisivanja memoranduma o saradnji. Međutim, do danas niko iz Sembere i okoline nije pristupio ni jednom konkursu Kreativne Evrope. Zbog toga su predstavnici ovog fonda danas održali prezentaciju u Bijeljini. Sljedeći veliki poziv će biti objavljen krajem augusta ove godine i organizacije će imati nekih 2 mjeseca da pripreme svoju aplikaciju, dakle sasvim dovoljno vremena da se krene raditi. Ono što je ključno kod projekata Kreativne Evrope da su to partnerski projekti, dakle najviše vremena morate provesti zapravo tragajući za odgovarajućim partnerima iz drugih država. Već su obezbeđeni grantovi za male, ali i velike projekte saradnje koje raspolažu sa znatno većim sredstvima. Na raspolaganju su grantovi u iznosu od 200.000 eura, to su takozvani mali projekti saradnje, i grantovi u iznosu od 2 miliona eura, takozvani veliki projekti saradnje, gdje vam, dakle, pored organizacije iz Bijeljine trebaju još partneri iz 5 različitih država. Voditelj deska Maida Kalender kaže da Kreativna Evropa podržava projekte sa 3 jasno definisana prioriteta. Prvi je mobilnost umjetnika i umjetničkih djela, dok se drugi odnosi na razvoj publike, koji uključuje intenzivan rad sa mladim ljudima različitih skupina. Pod ovim prioritetom se misli i na rad sa marginaliziranim skupinama, dakle rad sa osobama sa invaliditetom, marginaliziranim grupama poput romskih grupa i tako dalje. Treći prioritet je takozvani razvoj kapaciteta, gdje se prije svega misli na izlazak u digitalnu sferu kulture. Tu se prije svega misli na programe digitalizacije, rad na online platformama. Desk Kreativna Evropa, koji ima kancelarije u Banja Luci i Sarajevu, je tehničko tijelo sastavljeno od menadžera iz oblasti kulture. Oni su zaduženi za pružanje tehničke pomoći kulturnim radnicima prilikom pravljenja aplikacija za ovaj program. Pravoslavnim grobljima u Šamcu upravlja javno preduzeće Slobodna zona, a sredstva prikupljena po tom osnovu, na ime naknada za održavanje grobalja, koristi se isključivo za te namjene. Kupovina grobnog mjesta košta 150 maraka, a naknada za održavanje je 15 maraka godišnje. Na starom pravoslavnom groblju ima oko 1200 grobnih mjesta, a ugovore o održavanju sa javnim preduzećem Slobodna zona potpisalo je oko 40% građana. Zbog dugogodišnjeg, da kažem, korištenja, postoji veliki broj grobnih mjesta koji mi ne znamo ko to koristi. Postoji jedan dio grobnih mjesta koji su ljudi ogradili, ali se nisu identifikovali i mi to ne znamo ko je, tako da te osobe praktično i ne plaćaju korištenje. Apelujem na lica koja su zauzela grobna mjesta na starom pravoslavnom groblju da dođu upravo preuzeća
i da potpišu ugovor o održavanju. Situacija je drugačija na Novom groblju. Svi oni koji su kupili grobna mjesta, a cijena jednog je 150 konvertibilnih maraka, potpisali su i ugovore o održavanju koje košta 15 maraka godišnje po mjestu. Novo pravoslavno groblje je isparcelisano na 4 grobna polja i nažalost prvo grobno polje je popunjeno, sada smo u situaciji da vršimo prodavanje grobnih mjesta u drugom grobnom polju. Svi ljudi su kupili grobna mjesta i održavamo, kako je definisano odlukom, zajedničke dilove groblja. Znači ono između grobnih mjesta, dok u dijelu unutrašnjosti grobnog mjesta svako održava po svojoj želji. Stanovnici Šamca kažu da cijena održavanja groblja nije velika. Zamjerke na čistoću nemaju, jedino što predlažu jeste češće košenje u periodu kada korovi trava naglo bujaju. Imam ugovor, imamo grobno mjesto, platila sam redovno i grobno mjesto i plaćam održavanje svake godine, evo 4 godine već kako plaćam, a nije mi to skupo, godišnje 30 maraka plaćam, nije mi skupo to. Održava se groblje. Vidim, momci rade non stop ovdje, korov, a ima, radi se. Vidim, svaki dan dolaze oni sa trimerima, radi, održavaju. Svaka im čast. Na Novom groblju uskoro počinje izgradnja kapele. Opštini je za taj projekat 50.000 maraka odobrilo Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice u Savjetu ministara BiH, a dio novca obezbjeđen je i u lokalnoj kasi. U Brčkom je proteklog vikenda održana 22. vidovdanska trka, manifestacija po kojoj je ovaj grad već godinama unazad nadaleko prepoznatljiv. Takmičari iz 15 zemalja svijeta defilovali su ulicama distrikta, a grad je još jednom bio centar atletskog sporta. Nakon sumiranih utisaka, organizatori tvrde da je sasvim jasno da je ovogodišnja trka bila među najbolje organizovanim do sada. Ovogodišnja 22. vidovdanska trka ne samo da je ispunila očekivanja, nego je i organizacijom i novim rekordima nadmašila sve prethodne. Učesnici, građani i organizatori, sumirajući utiske, imali su samo riječi hvale, a grad Brčko još jednom je bio pozitivan primjer kako se može sve postići uz vrijedan rad, trud, ambiciju i zalaganje. Ovo završena je 22. vidovdanska trka, sjajno. 5-6 muški, 5-6 ženski u okviru normi i IAF-ovi rezultata. To je nešto o kome mnogi sanjaju i mi smo dugo sanjali, evo dosanjali. Imamo nešto što je veliko i što čini budućnost i što je veoma značajno ne samo za atletiku Brčkog, ne samo atletiku Bosne i Hercegovine, već cijelog regiona. Uspjeh nikada ne dolazi sam po sebi. Iza njega stoji predan rad i posvećenost, a prema riječima direktora vidovdanske trke Borislava Đurđevića, niti jedan detalj organizacije nije bio prepušten slučaju. Što se tiče organizacije, mi nemamo ni jednu nepoznatu. Tačno 612 projektnih zadataka koje moramo da uradimo od velikih do malih. Njih radimo sistemski tačno i onda ne pravite greške i onda završite sve kako treba. To je suština. Suština u dobrom timu, u dobrom menadžmentu, u dobrim saradnicima, u dobrim volonterima, u dobrim gradskim službama, u dobroj publici i naravno u dobrim učesnicima. Trku je pohvalio i ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srbije Petar Đokić, koji je zajedno sa gradonačelnikom Brčkog Sinišom Ilićem prvoplasiranim takmičarima dodijelio medalje. Jako smo srećni, posebno mi Brčaci, što je ova manifestacija dostigla takav nivo ovdje u Brčkom i što je već u svjetskom kalendaru atletskih manifestacija nešto što se već bilježi kao jedan veliki rezultat, veliki uspjeh. I uvijek se gaje, koliko ja znam, očekivanja da će svake sljedeće godine biti bolje i organizator to svake godine potvrđuje. Takmičari, posebno oni koji su ostvarili dobro prolazno vrijeme, bili su veoma zadovoljni, a neki je posebno oduševilo kako gostoprimstvo organizatora, tako i ljubaznost građana distrikta. Presrećna što je imala tako dobar finiš i što je on donio i pobedu u duelu sa sjajnim afričkim trkačicama. Impresionirana je gradom, ljudi su predivni. Hvala što ste me zvali. Thank you. Dakle, želim pre svega da zahvalim organizatoru. Malo sam umoran, bio bi još bolji rezultat, ali nije loš, 28.35, ali obećavam, sljedeće godine bit će to novi rekord staze, 27.50. 27.50.
Vidovdanska trka, sportski je događaj koji je veoma priznat od strane Svjetske atletske federacije, što je veliki uspjeh, kažu organizatori. Mnogo veći gradovi nisu postigli ovako zapažene rezultate u atletskom sportu, kao što je to Brčko uradilo, naglasio njen direktor sumirajući utiske ovogodišnje Vidovdanske trke. Kolegijum vlade distrikta danas razmotrio slučaj bacanja baklje na jedan ugostiteljski objekat u Brčkom. Prema podacima parking servisa javni putevi Putevi Brčko, broj vozača koji ne plaćaju parking u porastu. U parking servisu najavljuju tužbe. Načelnici opština Gradačac i Pelagićevo potpisali memorandum o realizaciji dva infrastrukturna projekta u rubnom području ovih opština. I ovaj junski objektiv je završen. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i gledajte nas i dalje. Dobro večer, poštovani gledaoci. U većem dijelu Bosne i Hercegovine danas je bilo promjenjivo oblačno vrijeme sa kraćim sunčanim intervalima u prijepodnevnim časovima i uz slabu kišu u drugom dijelu dana na zapadu naše zemlje. Duvao je slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Najviše dnevne temperature u najtoplijem dijelu dana kretale su se u intervalu između 19 i 24 stepena. Prema podacima iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, sutra ujutru i prije podne suvo u sunčane periode i promjenjivu oblačnost. A od sredine dana oblačno, popodne će padati i slaba kiša povremeno, naročito na istoku naše zemlje. Duvaće slab do umjeren sjeveroistočni vjetar. Na jugu umjerena bura. Bioprognoza će biti relativno povoljna za sve astmatičare i reumatičare. Oprez se ipak savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima. Pospanost, glavobolja i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se oprez u saobraćaju. Jutarnja temperatura između 8 i 15, a najviše dnevne od 16 do 25 stepeni. Toliko o vremenskim prilikama. Do novog izvještaja o vremenu, veliki pozdrav!